U Banja Luci je danas prvi put sjednica predsjedništva SDA. Članovi predsjedništva ove stranke okupili su se u Narodnoj skupštini Republike Srpske, što je otvorilo brojne spekulacije o približavanju SDA strankama na vlasti u Republici Srpskoj. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik jasan. SNSD ne prihvata nikakvo učešće u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine u ovakvoj konstelaciji odnosa. Ne razmišljamo da se uključimo u rad savjeta ministara koji pokazuje permanentnu nesposobnost, ističite Dodik. Za SDA odluka o referendumu o radu suda i tužilaštva BiH mora biti stavljena van snage. Na pitanje da li će razgovarati sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom, Izetbegović kaže. To se mene tiče. Možemo danas. Dakle, evo me u Banja Luci i možemo se... Nema toga u Bosni i Hercegovini s kim se ne... Dakle, koji je neki relevantan faktor, s kim se može popraviti stanje dijalogom, da nisam spreman da ga sretnemo danas pa nadalje. Međustranački susreti nisu predviđeni. Bakir Izetbegović je član, bošnjački član predsjedništva, izabran je na lokalitetu poznatom zato. U toj funkciji on je kao član predsjedništva, što nije sporno. Ako bude neki pitanje zbog čega treba da se članovi predsjedništva sastanu sa organima iz Republike Srpske, i to nije sporno. Ja u ovom trenutku ne vidim ni jedan razlog, ni potrebu. SNSD nema namjeru da sarađuje sa SDA kao političkom partijom koja u kontinuitetu pokazuje loše namjere prema Republici Srpskoj, kaže Dodik, i decidno i jasno odbacuje bilo kakvo političko partnerstvo. Dodik kaže da razumije potrebu Izetbegovića da u Republici Srpskoj ima poltrone. On se ponaša veoma slabo dobitno, kao što je to nedavno rekao u Zenici kada je govorio o tome da ima dobre saradnike iz Republike Srpske. To ide na našu štetu Republike Srpske, ali zato se ne može kriviti Bakir Izetbegović, jer da nije ljudi iz SDS-a, to sigurno ne bi njih nema desavalo. Za potpredsjednika Republičkog parlamenta Nenada Stevandića, Izetbegović svojim dolaskom pokušava da pokaže političke mišiće ili da, kako kaže, zbaci ekstremističku odoru koju je sam sebi pribavio i obuče pregovaračku. Na nama je da budemo ne samo pristojni, civilizovani i demokratski, nego i oprezni. Zato što smo se naučili da nisu svi darovi dobrodošli i da nisu svi dolazi dobrodošli. Mi treba da ukažemo poštovanje, ali da prema onome što nam svaki gost ponudi, uvijek imamo mogućnost da dademo adekvatan odgovor. Predsjednik Srpske smatra da je dobro što je Izetbegović došao u Narodnu skupštinu, jer je ona institucija Republike Srpske, što znači da je Izetbegović konačno prihvatio Republiku Srpsku kao takvu. To na taj način ćemo mi tumačiti. Vjerujem da on neće demantovati tu vrstu stava i da njegov dolazak ovdje potvrđuje stabilnost Republike Srpske i da nijednog problema nije na tom planu bilo. Ali nas raduje da je Bakir Izetbegović ovim manifestovao podršku Republici Srpskoj. Nije poznato da li se Bakir Izetbegović u Banja Luci sastao sa drugim političkim liderima stranaka iz Republike.